U Srbiji će 26. oktobra biti održani izbori za nacionalne savete. Prilikom posljednjih ovakvih izbora 2010. godine 436.334 osobe su se upisale u posebne biračke spiskove pripadnika nacionalnih manjina. U međuvremenu se broj registrovanih povećao, pa je krajem maja bila upisana 451.891 osoba u posebne biračke spiskove. Birački spiskovi će biti privremeno zaključeni 18. avgusta kada će ministarstvo objaviti koliki je broj prijavljenih u okviru svake od nacionalnih zajednica i na osnovu tih podataka će biti odlučeno da li će data zajednica svoj savet izabrati na neposrednim izborima ili putem elektora. Nakon toga će ponovo moći da se registruju građani sve do 23. oktobra. Izbori će biti raspisani 20. avgusta. Vlada Republike Srbije i Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave pozvalo je sve pripadnike nacionalnih manjina da se upišu u birački spisak. Ministarka državne uprave i lokalne samouprave dr. Kori Udovički donela je rešenje o usvajanju zahteva za obrazovanje posebnih biračkih spiskova i za pripadnike crnogorske i poljske nacionalne manjine. Novi zakon o nacionalnim savetima nalaže da će lista koja osvoji najviše glasova moći da oformi vladu, odnosno moći će da vodi nacionalni savet.